Cijeni gledalci, dobro jutro i od mene. Tako je 8 sati i 30 minuta, dakle vrijeme je za političke minute jutarnjeg programa. Ovoga jutra o aktualnoj političkoj situaciji i evropskom putu u Bosni i Hercegovine razgovaramo sa Mirsadom Hadžikadićem, predsjednikom Platforme za progres. Gospodine Hadžikadiću, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala na prilici da razgovaramo. Nema na čemu. U fokusu javnosti je posljednjih mjeseci, a nekako naročito u posljednjih sedmica, jeste evropski put Bosne i Hercegovine. Državna koalicija i vlast pokušavaju usaglasiti i usvojiti one zakone koje nisu uspjeli evo, u posljednjih pola godine. Bližimo se martu, već smo na sredini februara. Šta vi očekujete? Iskreno rečeno, čini mi se da je Evropska unija odlučila da treba Bosnu i Hercegovinu, da treba cijelu regiju. Možda zato da štitimo njene granice, vjerovatno zbog Ukrajine, Rusije, ruskog utjecaja. I mi smo dobili sada tu priliku, da li smo zaslužili, ne, to je druga stvar, prošla ova vlast ili ne. Ali čini mi se da smo imali 14 uslova, pa 8 plus 1, pa je sada 3 plus 1, ja, kako gledam, čini mi se da će mi na neki način, da li sada u martu ili za godinu dana, mi ćemo početi te pregovore, jer to Evropska unija želi. Da li ćemo donijeti te zakone u martu? Možemo, teško, ali ja se bojim jednostavno šta će to značiti za Bosnu i Hercegovinu. Koliko ustupaka će se napraviti, koliko crvenih linija će se preći, kakvi ćemo mi doći u tu Evropsku uniju. I još početak pregovora ne znači da je to sada kraj. To je tek početak novih zahtjeva, novih ucjena, novih crvenih linija koje treba da se pređu. I meni je važnije, bitnije, da se ne nameće stalno ova priča. Evo, trebamo da dođemo. Tamo imamo nekakve fondove koji će biti najčešće i krediti, koje trebamo otplatiti, koji neće biti razvojni. Meni je bitnije da mi kao država Bosna i Hercegovina uđemo u tu Evropsku uniju kao država koja ima evropske vrijednosti, evropske zakone. A čini mi se ovako kako idemo, da idemo kao države koja će biti to na papiru, de jure, a ne de facto. I u tome leži, po meni, velika opasnost za Bosnu i Hercegovinu. Činim se da nismo nikada bili od rata u goroj situaciji nego danas. Spomenuli ste smanjenje tih zadataka koje je Evropska unija stavila pred Bosnu i Hercegovinu. Istina, oni su dosta reducirani. Zbog čega mislite da je to tako? Zbog čega su institucije Evropske unije sada popustljive prema Bosni i Hercegovini? Je li to samo geopolitička situacija i čuvanje granica Evropske unije? Mislim da je nakon situacije u Ukrajini svjetski poredak promijenjen. Zapadnom Balkanu su odlučili da bi privoljeli Srbiju da bude u Evropskoj uniji, a ne sa Rusijom, da će im dati ili ispuniti njihove određene zahtjeve da bi oni bili taj policajac na Balkanu od srpskog svijeta do Republike Srpske, Kosova, Crne Gore. I mi osjećamo sada posljedice toga. A oni su jednostavno krenuli ofanzivu kao i Hrvatska, ohrabrili su domaće aktere. Čini se da je međunarodna zajednica, i to uglavnom mislim na Evropsku uniju, odlučila da kaže hajmo zadovoljiti Srbiju, dajmo naći partnere koji će dati ustupke koje trebaju da se daju Republici Srpskoj, možda i Čoviću, da bi recimo Srbija bila zadovoljna. Međutim, vidjeli su sada da dvojac Čović Dodik je shvatio pametno da imaju strahovitu priliku da pomaknu i te granice, crvene linije i sada odlučuju o svemu. Trojka čini mi se ne snalazi se dobro ili ne zna ili se ne snalazi. I mi imamo sada u situaciji da se čak i američka administracija probudila i rekla dosta, nije to ono što smo mi očekivali. I sada imamo gospodina Jamesa O'Briena koji je održao fantastičan govor na Fakultetu političkih nauka, imamo ambasadora Murphya koji je rekao čekajte, nismo o tome na taj način razmišljali. I imam osjećaj da je ovo sada još jedan pokušaj da se pomakne, kao što Dodik zove bošnjačkoj strani, da od Bosne i Hercegovine nešto bude kada uđe u Evropsku uniju.
Evropska unija i međunarodna zajednica se ne snalazi u ovom novom svjetskom poretku. Ne znaju šta da radi na ovom dijelu svijeta, osim što znaju da ne žele da on bude ruski utjecaj. Spomenuli ste ustupke. Koje konkretno vidite vi ustupke da je Trojka napravila kada je u pitanju ta saradnja sa SNSD-om i HDZ-om Bosne i Hercegovine? I da li zbog tih ustupaka u konačnici cijenite, kako ste rekli, da smo trenutno u najgoroj situaciji, je li od kraja rata? Jeste li tako rekli? To sam rekao. Pa evo, pogledajte samo državna imovina. O njoj se sada priča kao to je nešto o čemu se može pričati. Ona je jasno definisana. Odakle sada mi možemo, evo recimo čak i u federaciji kod Vareša, da se da Adriatic Metals u prilika da bez javne rasprave koristi javno dobro za svoje svrhe, iako će materijalno, kao mi ostali, ćemo imati neku dobrobit, ali kada se pogleda uništavanje života, uništavanje prirode, to je druga stvar. Pogledate Ustavni sud. Nemoguće u ovim uslovima da Bosna i Hercegovina može očekivati da će uraditi bilo šta bez stranih sudija Ustavnom sudu koji nam sada brane. Ono što oni žele je da jednostavno da se politizira sve, etnicizira sve, pa čak i institucije koje drže integritet Bosne i Hercegovine. To su ustupci preko ja ne mogu preći. Ustupci koji kažu, hajde, ne moramo sada baviti se tehničkim zakonom, tehničkim aspektima izbornog zakona, hajmo da riješimo nešto treće, kao što je, recimo, legitimnost Hrvata u predsjedništvu. Postoji. Ono što mi treba da radimo je raditi na integritetu, stvarima koje nas drže zajedno. Ono što vidim da to polako sve nestaje je da mi zadovoljavamo pojedine etničke zahtjeve i ciljeve ili interesne skupine. Bosna i Hercegovina ne može da prihvati ovo niti ovakva uče u Evropi. Mi moramo biti mnogo snažniji i agresivni. Mi sada imamo situaciju da je agresor agresivan. Imamo situaciju da se žrtve genocida moraju da pravdaju. Mi pristajemo sa onima koji rasturaju državu, da sjednemo sa njima da gradimo državu, a znamo da oni neće. Ja ne mogu dozvoliti da nam neko kao Sanja Vulić dođe i psuje državu ili da Dodik uradi što je uradio sa psovanjem genocida. Ne može da se desi da mi dozvolimo da sada, ja iskreno rečeno bi uklonio, nije ovo sadašnje stanje, ovo je rezultat i SDA i Bakir Izetbegovića i SNSD-a i Dodika i HDZ-a i Čovića, ovo se sada samo nastavlja. Ali dok mi ne uklonimo politički i tog Bakir Izetbegovića i Dodika i Čovića sa političke scene i dok ne maknemo integritet izbornog procesa, mi nećemo ići dalje. Ja ne mogu da prihvatim državu koju ja ne mogu da kažem ja jesam za građansku državu. Kad mi kaže vi ste onda unitaristi, pa šta se dešava u Stocu, tamo gdje su recimo Hrvati većina, odjedno građansko je dobro, tamo gdje su manjina, mi sad treba da ganjamo konstitutivnost. Izvini, molim te, imamo jedan princip. Šta se dešava u Čepljini? Zašto ja ne mogu da kažem, ja stvarno mislim da nam treba jedno predsjedništvo, da nam treba obrazovni sistem na nivou države. Zašto bismo im imali tri obrazovna sistema unutar jedne države gdje se ljudi obrazuju da misle drugačije i ne žele dobro u ovoj državi? Zašto nemati jedno zdravstvo? Ja stvarno mislim da smo mi u takoj defanzivi sada, a mi, kada kažem, mislim pogotovo na Bosance i Hercegovice, a onda mislim i na Bošnjake, u strahovitoj defanzivi zato što smo izgubili poštovanje. Poštovanje prema sebi. Poštovanje prema našoj državi. I mi sada ne tražimo od drugih poštovanje prema nama i poštovanje prema našoj državi. U ovom procesu ono što gube ovi sada koji su na vlasti je taj moj osjećaj prava na drugačiju državu i da on nema pravo da dođe da mi psuje u Bosni i Hercegovini, u sredini, u glavnom gradu državi od kojih je sve uzeo, od koje je sve uzimo. I da ismijava institucije države. Ako mi ne branimo institucije države, mi koji smo za ovu državu, ko će da je brani? I zato mislim da nismo nikada od rata do danas imali ovakvu situaciju da su žrtve, a ja ne želim da mi koristimo status žrtve za neku budućnost. Ali ne može ni žrtva odjednom da bude kriva. A danas je takva. Da, evo, neki dan izjava
Je li to Nešića koji je rekao Bošnjaci, trojka treba da se odluči, hoće li, jesu li oni za evropsku ili antisrpsku politiku? Izvini, molim. To isto kao ono što što jevrejka, Izraelci, ne jevrej, izvinjam se, Izraelci kažu, ako si protiv akcija Izraela u ovom momentu, ti si antisemitom. Nisam, molim te, imaju neke univerzalne vrijednosti koje postoje. A je li u sve to što ste nabrojali, a nažalost samo je dio onog što možemo čuti u javnosti i što se dešava, jesu li onda naši lideri zapravo samo onako deklarativno za tu Evropsku uniju? Jer imamo mnoge izjave, dakle imamo najavljen evropski zamah. Jesmo li onda samo deklarativno za Evropsku uniju ukoliko uzmemo u obzir da unutar zemlje apsolutno ne pokrećemo evo brojne stvari? Osnovne reakle. Pa iskreno rečeno ne mogu da kažem da trojka nije za Evropsku uniju. Dodik sigurno nije. Čović jeste deklarativno, a koristi tu priliku samo da dobije treći entitet, mada o tom ne govori. Ali u svemu tome, ono što zamiram trojki je činjenica da čini mi se da im je više stalo do vlasti nego do bilo čega. Ovo je došlo kao kec na desetku da se govori o početku pregovora i samo o tome možete čuti danas. Samo da krenemo, samo da počnemo i onda ćemo mi reći, eto, mi smo to uradili. Izvini, molim te, to je došla historijska situacija. Ne znamo čija, ne znamo, znamo da je to zbog Ukrajine. Međutim, ono što meni smeta, što vidim kod svih da se razvija, ono što demokratija ima kao jednu negativnu stranu, a to je da dozvoljava da demagozi dođu u prvi plan. I što je najgore kada su oni i elokventni, daj ljudi, oni su populisti, daj ljudima ono što oni hoće da čuju, obećaju svašta, a na kraju što od nas pretvore nas u ljude koji su siromašni i duhom, i materijalno, i na kraju postajemo ovisni o njima. Imam osjećaj da ovaj put u Evropsku uniju se koristi kao prilika ili da se napadaju oni koji nas kao eto vode tamo, ili da oni koji nas vode tamo vode da bi imali priliku da kažu mi smo vas doveli, evo, trebamo da ostati na vlasti. Ja ne vidim ljude kojima je stalo do Bosne i Hercegovine sa njenim univerzalnim vrijednostima, da se bore za to, jer inače da bih vidio ne bi se dešavalo da može jedan ministar da kaže ovo je moje ministarstvo, moji ljudi, moji zakoni i da sada čak koristi za privatnu stvar državne institucije kao ministarstvo, da utiče na našu ambasadu u Nizozemskoj, da se utiče na mediji u Nizozemskoj pod nazivom, pod izgovorom da eto brane se institucije, time se brane institucije Bosne i Hercegovine. Ne možeš se ti izjednačiti sa državom. Ne možeš. Ne možeš ti privatne institucije države koristiti za privatnu stvar. Koja reakcija je tu adekvatna? Reakcija institucija Bosne i Hercegovine? Ili je zapravo alat u rukama građana koji biraju takve predstavnike? Što se tiče tog konkretnog slučaja, to je u institucijama tužilaštva, ima tu išta, nema ništa, ne znam. Ali što se tiče situacije Bosne i Hercegovine, iskreno rečeno, mi nećemo dobiti samo poštovanje akcijama drugih. Da li se to radi u Srbiji i Hrvatskoj, šta će oni uraditi, da li se radi u Evropskoj uniji, da li se radi u Americi. Mi moramo to izgraditi sami. Mi moramo sami postati svjesni da mi možemo, trebamo, da hoćemo, da želimo, da nema druge opcije. Ne može nam niko dati poštovanje zakona ako mi to ne uradimo. Mi moramo poštovati zakone ove države. I ova država, sa druge strane, mora da nam da osnovne stvari. Bezbjednost, obrazovanje, posao, zdravstvo, pravdu. Znači, mi moramo da dođemo u situaciju da kažemo kao društvo hajmo da imamo dobre policajce, vojnike, da imamo pravnike, da imamo ljekare, da imamo nastavnike, učitelje, profesore. I hajmo da kažemo, platimo 5000 maraka platu učiteljima, nastavnicima, profesorima, da najbolji ljudi... Kome je u cilju da to sve nemam? Evo, naravno da bi građani željeli da to imaju. Jeste, ali ne traže to od političke elite koja koristi, koja ih ubjeđuje da je strah od drugih jedino što im je bitno, da je jedini identitet koji im je bitan, identitet etnički, zaboravljaju identitet
profesije, zaboravljaju činjenicu da mi moramo birati na ove funkcije ljude koji znaju i imaju savjest. Mi danas slušamo situaciju, smo čuli isto, možda ćemo o tom razgovarati, ne znam, kada gospodin Konaković kaže da treba u medije uvesti mišljenje kandidate trojke. Pa kako ćemo mi državu pretvoriti u svoje, u naše i onda očekivati da će ona biti dobra? Nije to tvoje, nije to njihovo, to je zajedničko. Ali je suverenitet naš na građanima koji smo mi prenijeli na parlamentarnu skupštinu kroz naše predstavnike. Kako se može mi desiti da mi biramo ovakve ljude? Ne znam, osim ako sa jedne strane oni zaista utiču na naše živote, parama su nas zaposli, utiču na sve, a sa druge strane kradu na izborima koliko kradu. Evo, razgovaramo već na neki način o izbornom procesu. Dosta se ovih dana govorilo upravo o izmjenama izbornog zakona i sami ste ih spomenuli. Imamo s jedne strane tu najavu nametanja visokog predstavnika kada je u pitanju taj paket integriteta izbornog procesa. S druge strane, u parlamentarnoj proceduri nemamo niti jedan prijedlog koji se tiče ni tehničkih, ni ovih suštinskih, političkih, rekla bih, izmjena izbornog zakona. Imamo neke prijedloge samo u javnosti. Kako mislite da će u konačnici to pitanje biti riješeno? Dakle, to je dugogodišnji problem, ne radi se o trenutno samo ovoj situaciji. I mislite li da visoki predstavnik treba da djeluje sada? Mislim da treba, da li hoće, ne znam, nadam se da bi sačuvao svoj autoritet. Hvala mu što je počeo da govori o tome, jer niko o tome nije govorio. Govorili su o legitimnom predstavljanju. Iskoristili su odluke Međunarodnog suda da bi se sa te teme prešlo na legitimno predstavljanje. Volio bih da to nametne, jer nama apsolutno trebaju pošteni izbori. Bez toga mi nećemo izaći iz ove situacije koje se nalazimo, nećemo doći u Evropu, nećemo doći da ljudi koji mogu promijeniti ustav, koji će omogućiti zaštitu i građanskog i etničkog, i da dođemo do Evrope. Ovo sada što vidim, ono što je predloženo, zaista vodi ka zaključku da član predsjedništva mora biti... Govorite o prijedlogu HDZ-a Bosne. HDZ-a mora biti gospodin Čović, a kad on ispuni svoja dva termina, onda će se ponovo nešto promijeniti da bi HDZ mogao imati svog predstavnika. Kako su lako napustili Hrvati u Srednjoj Bosni i u Posavini, meni je to zaista neshvatljivo. Izborni zakon je osnova. Izbori su osnova demokratskih procesa. Oni moraju biti pošteni, čisti. Bez toga mi ne možemo dalje. Spomenuli ste taj prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine. Da li po vašem mišljenju on ulazi u izmjene Ustava Bosne i Hercegovine? Pa nisam siguran da ulazi u izmjene ovakav kakav je predložen, da ulazi u izmjene Ustava Bosne i Hercegovine. Iako se to može reći zbog preambule koja kaže evropske ljudske vrijednosti gdje svaki čovjek ima ista prava, što znači i sada nema, ali za bilo kakvu implementaciju presuda Međunarodnog suda mislim da mora doći do izmjena Ustava Bosne i Hercegovine. Ove izmjene koje su sada predložene od strane HDZ-a i HNS-a čini mi se da ne samo pomažu, i to je već bilo negdje u mediji, pomažu ne samo gospodinu Čoviću i HDZ-u, nego čak i trojki, jer onda Hrvati iz tih kantona gdje oni neće imati toliko utjecaja na izbor Hrvata u predsjedništvu, onda oni mogu svoj glas dati u utrci za Bošnjaka u predsjedništvu i što može biti kao partnera HDZ-a u korist trojke. Je li taj prijedlog korak unazad kada je riječ o demokratskim principima? Sve što oduzima prava građana i umanjuje je korak unazad i suprotno demokratskim vrijednostima. Ja zato nisam za bilo kakvu promjenu, umanjenje prava građana. Kad smo zatvorili izborne liste, mi smo umanjili prava građana da biraju najbolje ljude iz najboljih stranaka. Tako i ovaj proces je korak unazad. Mislim da činjenica da Srbi u
federaciji ne može da bude kandidat za člana predsjedništva, kao i Bošnjaki i Hrvati u RS-u. Isto tako je oduzimanje prava. Mi smo jedna kontradikcija koja ne može da se objasni bilo kakvim putem u Evropsku uniju. Sve ovo mora da se promijeni. Ne znam kako mi mislimo da, ako se sada svađamo oko ovih svih stvari, ovih zakona, tri zakone koje treba donijeti, za koja znamo da se moraju donijeti, šta ćemo uraditi sa Ustavom koji mora da se promijeni i ovakvo stanje ne može da ostane gdje su mnogi diskriminirani u ovoj državi? Za izmjene Ustava već znamo da nemamo potrebnu parlamentarnu većinu. Vidjet ćemo šta će se dešavati. Dragan Čović je dva puta upozoren već od američke administracije po pitanju projekta Južne plinske interkonekcije. Da li očekujete tu neke konkretnije mjere američke administracije? Vidite li ga na crnoj listi? Ne znam da li ga vidim na crnoj listi. Bojim se da je utjecaj Hrvatske i hrvatskog lobija u Americi dosta jak. Kao u Evropskoj uniji, ono što vidim je da on neće dobiti preduzeće gas koje će upravljati južnom interkonekcijom, distribucijom gasa. Drago mi je da vidim pojačan i glasni američki pristup u Bosni i Hercegovini. Drago mi je da čujem da on nije usaglašen sa Evropskom unijom, jer do sada je Amerika nam ipak bila veći prijatelj. Drago mi je da se Amerika budi. Neće Čović dobiti interkonekciju. To sada jednostavno ide ka sve što je javno mora biti tri od toga da bismo imali put ka ta tri entiteta. Ne vjerujem da će doći na listu, ali mislim da će biti veoma ozbiljno upozoren. Mislim da će biti mnogo veće provjere njegovih financijskih transakcija. Mislim da će biti mnogo više utjecaja i na hrvatsko rukovodstvo da se tu nešto promijeni. Kratko za kraj, molim vas još pitanje finansiranja javnih servisa sa sjedištem u Federaciji Bosne i Hercegovine. Od početka ove godine je upitno. Milioni konvertibilnih maraka su već izgubljeni. Kako vi vidite rješenje te cjelokupne situacije po pitanju finansiranja? Ja sam ovu vidio situaciju u Americi kada je Donald Trump došao na vlast i kada je počeo proces ka diktaturi. I oni koji su odbranili, ja mislim, demokratiju u Sjedinjenim Američkim Državama su bili New York Times, Washington Post. I shvatio sam ulogu medija. Kao što je kad je Tocqueville govorio o važnosti medija u odbrani jedne države. Tako gledam i ovdje. Mislim da bez jakih, neovisnih, javnih servisa, mi ne možemo imati dobru, zdravu, prosperitetnu, progresivnu, objektivnu, demokratsku, slobodnu državu. I zbog toga mislim da je to jedan od prioriteta države. Koliko novca treba, ne znam, ali znam isto tako da bi za mene to bio jedna od tri ključna prioriteta. Adekvatno finansiranje i neovisnost medija. Gospodine Hadžikadiću, hvala vam što ste govorili za federalnu televiziju. Hvala vama na prilici da razgovaram. Mirsad Hadžikadić ovoga jutra bio je gost u političkim minutama. Drage kolege, toliko od mene i kolegice Kristine Pranjić za ovo jutro.